Dobar dan. Današnja nastavna jedinica u okviru teme kanali distribucije je organizacija prodaje. Na ovom slajdu vidite šta će to biti sadržaj današnje prezentacije. To je obnavljanje osnovnih pojmova od prethodne nastavne jedinice, oblici organizacije prodaje, prodaja na sajmovima, prodaja preko kataloga. Ključne riječi koje ćemo pominjati su prodaja, turističke izložbe, sajmovi, turistička berza, kataloška prodaja. Sada ćemo obnoviti malo prethodno gradivo sa postavljenim pitanjima. Prvo pitanje glasi šta imaju za cilj kanali distribucije? Kanali distribucije imaju za cilj uspostavljanje kontakata koji obezbjeđuju distribuciju informacija, rezervaciju i prodaju. Sljedeće pitanje glasi na kojem portalu možete naći sve informacije o Crnoj Gori kao turističkoj destinaciji? Naučili smo znači da sve informacije o Crnoj Gori možemo naći na portalu www.montenegrotravel, a to je znamo zvanični sajt turizma. Šta je novina u informacionom sistemu vezano za informacije iz turizma? Novina u informacionom sistemu, kao što smo rekli, su digitalni infopunktovi. Šta su call centri? Call centri predstavljaju poseban vid servisnih usluga. Servisne usluge iz oblasti turizma u Crnoj Gori pruža call centar Montenegro, čiji je broj 1300. Naučili smo koje su to najčešće tražene informacije. To su redovi vožnje, brojevi telefona željezničkih autobuskih stanica, aerodroma, rentakara, brojevi telefona turističkih organizacija, informacije o stanju na putevima i sl. Koliko mogućnosti rezervisanja poznajete? U osnovi postoje tri mogućnosti rezervisanja i to preko centralnih sistema rezervacije, direktno rezervisanje u hotelu i rezervisanje preko turističkih agencija ili prodajnih kancelarija. Rekli smo da je tema današnje prezentacije organizacioni oblici prodaje na turističkom tržištu. Nosioci turističke ponude na turističkom tržištu nastupaju različito organizovani pod različitim imenima i sa različitim zadacima. Izbor organizacionog oblika prodaje zavisi od toga šta se želi prodati, kome se želi prodati, da li se osvaja novo tržište ili se nastupa na već osvojenom tržištu, da li se želi prodavati direktno ili preko posrednika, da li je cilj da se istisne konkurencija i da li se uopšte želi zadržati to tržište. Koji su to sve oblici organizacije prodaje vidjet ćete na ovom i sljedećim slajdovima. Turističke izložbe ili sajmovi publikacija. To je direktno obraćanje javnosti koja je zainteresovana za putovanje ili potencijalnim turistima. Ako su dobro organizovane, imaju jak komercijalni efekat. Turistički i stručni sajmovi i berze su nosioci turističke ponude i posrednici, a znamo da su to tur operatori, turističke agencije, saobraćajna preduzeća, nastupaju zajedno. Sajam, pored promocionog, ima i komercijalni značaj, znači na njemu se sklapaju razni kupoprodajni ugovori za vrijeme i po završetku sajma. Radionice su slične berzi ili turističkom sajmu, ali po obimu su manje. Služe isključivo kontaktu sa stručnim ljudima, prezentaciji i sklapanju ugovora. Uređivanje izloga se odnosi na reklamne slike, postere, eksponate u izlogu od strane privrednih subjekata, foaje i javnih zgrada ili banaka. Služe za reklamiranje imidža i nemaju direktni karakter prodaje.
Trgovački centri su stalni izložbeni privredni centri na kojima može da bude zastupljen i turizam. Izložbene robne kuće, one se obraćaju svakome, pa i onima koji nemaju nikakve planove za odmor. Putovanja radi reklame i prodaje su ugovoreni termini razgovora sa turističkim preduzećima, dogovori sa poslovnim partnerima, redakcijama medija, stručnim konferencijama, radionicama i drugo. Kampanje za unapređenje reklame i prodaje je kombinacija učešća na sajmovima, izložbama, reklamnim putovanjima i sl. Na ovom slajdu vidite kako to izgleda organizacija prodaje na sajmovima i kako izgledaju lijepo uređeni štandovi. Šta je to sajam? Sajmovi su tržišne manifestacije javnog karaktera. Na sajmovima dolazi do prostorne i vremenske koncentracije, tražnje i ponude. Oni su jedan od najsigurnijih načina sticanja poslovnih kontakata, izlaganja proizvoda, dobijanja informacija o trenutnoj situaciji na tržištu, trendovima, upoznavanja sa konkurencijom i sklapanja poslova. Na ovom slajdu također vidite kako izgledaju lijepo uređeni štandovi na sajmovima. Koje su ciljevi sajma? Ciljevi sajma su ostvarivanje tržišne komunikacije, promocija, unapređenje prodaje, ostvarivanje poslovnih efekata. Javni sajmovi imaju svoje prednosti i nedostatke. Prednosti su puno šansi za kontakte na jednom mjestu, mogućnost upoznavanja ponude konkurenata i direktan kontakt sa posjetiocima sajma. Nedostaci su teško uočavanje interesenata, posjetioci sajma su samo djelimično zainteresovani za odmor. Stručni sajmovi također imaju svoje prednosti i nedostatke. Prednosti su puno nosilaca ponude na jednom mjestu, kratki putevi komunikacija i mali troškovi po kontaktu. Nedostaci su premnogo informacija na jednom mjestu i vremenski pritisak i ograničenje. O čemu treba voditi računa pri donošenju odluke za prisustvo na sajmu? Morate uvijek imati razrađen cilj, morate imati dobru organizaciju štanda, određen budžet, nabavka reklamnog i dekorativnog materijala i obezbjeđenje mogućnosti komunikacije sa drugim preduzećima, turističkim agencijama, klijentima i sl. Sada ćete ovdje vidjeti neke od korisnih napomena. Prilikom formiranja štanda na sajmu važi pravilo da plakatne reklame, grafike, slike, natpise i drugo tačno, jasno, razumljivo i na prvi pogled shvatljivo prenesu poruku. Učesnici sajma treba da prolazne posjetioce navode na razgovor, dozvoliti im da kažu šta žele, direktno i nenametljivo im davati informacije i voditi računa o signalima kupovine. Informativno-propagandni materijal treba predati zajedno sa vizit kartom i eventualno dati male reklamne poklone. Na svakom poklonu treba vidno da stoji ime turističkog subjekta i kontakt podaci. Po završetku sajma treba da slijedi naknadna obrada dokumentacije sa sajma, to su pribilješke o razgovorima, kontakti, dnevni protokoli, posmatranje sajma, nastavljanje kontakata, vrednovanje rezultata sajma i rad na štampi. Na ovom slajdu vidjet ćete koji su to savjeti za lično nastupanje na sajamskom štandu. Konkretnim informacijama posjetilac se navodi na razgovor. Treba odmjeriti vrijeme razgovora prema značaju posjetioca. Ako se puno govori posjetiocu, može postati dosadno. Dozvoliti posjetiocu da dođe do riječi. Ne treba posjetioca zatrpati informacionim materijalom.
Cijene informacije na jednom listu papira mogu imati jači efekat od debelog prospekta. Zainteresovanim partnerima objasniti sve prednosti ponude. Paziti na kupovne signale. Prodavac u razgovoru može da predvidi saglasnost poslovnog partnera koji poslije toga postaje nesiguran i šansa za posao je prošla. Dok razgovarate sa jednim posjetiocem, a prilazi vam drugi zainteresovani, nemojte dopustiti da on dugo čeka. Zamolite vašeg partnera u razgovoru za kratak prekid, pozdravite drugu osobu i dogovorite termin. Vratite se polako svom prvom partneru na razgovor. Posjetiocima se mora olakšati kontakt sa vama. Nosite uvijek bedž. Ne pravite barijere u kontaktu sa njima. Ne ćaskajte sa kolegama i susjedima, izlagačima i nemojte da se udubite u spise ili stručne novine. Ovo je plan nastupa Nacionalne turističke organizacije Crne Gore za prošlu 2019. godinu na turističkim sajmovima i berzama. Vidite koji su to termini, koji su to sajmovi i koje zemlje su oni posjetili u prethodnoj godini. Turistička berza u Crnoj Gori održava se u Budvi. Prošle godine bila je organizovana od 21. do 23. marta 2019. godine, a ove godine je bila planirana da se održi od 7. do 9. maja 2020. godine, ali zbog novonastale situacije i preporuke Instituta za javno zdravlje, ovaj sajam se odložio za period od 18. do 21. juna 2020. godine. Sajam turizma, ili skraćeno METUBES, prezentuje potencijale turističke privrede i omogućava da učesnici aktivnostima preduzetim tokom trajanja manifestacije potencijalnim klijentima i partnerima pruže potpunu informaciju o turističkim proizvodima koji nude. Obuhvata prezentaciju turističkih destinacija, smještaj kapaciteta, ugostiteljskih objekata i usluga, programa turističkih agencija, prevoznika u funkciji turizma, organizatora kongresa, kulturnih, sportskih i drugih manifestacija. Svoju poslovnu šansu pronalaze proizvođači, prodavci i distributeri opreme za hotelijerstvo i ugostiteljstvo, opreme i kozmetike za spa i wellness centre, obrazovne institucije, advertising agencije, softverske agencije, medijske kuće, osiguravajuća društva i slično. Na prošlogodišnjem sajmu je nastupilo 86 direktnih i indirektnih izlagača iz 9 zemalja. 22 direktna izlagača su bila iz inostranstva. Više od četvrtine su novi izlagači koji se na sajamskim nastupom na našem tržištu predstavljaju prvi put. Prisustvo inostranih kompanija, kolektivni nastupi u organizaciji regionalnih, državnih i privrednih komora, strukovnih udruženja i agencija dodatno afirmišu međunarodni karakter sajma. Akcionarsko društvo Jadranski sajam u želji da podstakne unapređenje i kvalitet prezentacije dodjeljuje priznanje Expo Trophy najuspješnijim izlagačima. Žiri ocjenjuje način prezentacije na štandu, arhitektonsko i dizajnersko rješenje štanda, kvalitet i obim propagandnog materijala, prateće komunikacijske aktivnosti, manifestacije koje učesnik organizuje i obučenost ponašanja osoblja na štandu. U suštini, posao žirija se svodi na ocjenu kvaliteta i efektivnosti aktivnosti izlagača u cilju promocije proizvoda ili usluga koji se nudi. Prva nagrada Expo Trophy 2019. zlatna plaketa dodijeljena izlagaču Winter Halter Gastronom Montenegro d.o.o. Budva. Ovo su primjeri kako izgledaju neki od kataloga. Šta je katalog?
Katalog je skup štampanih informacija koje se odnose na turističku ponudu. Katalog daje tačan prikaz i opis mjesta za odmor. Na osnovu pričvršćene karte za poručbinu ili direktno kod ponuđača ili preko rezervacionog sistema korisnik može da rezerviše, odnosno bukira uslugu. U čemu je značaj kataloške prodaje? Značaj prodaje preko kataloga je da osim prodajne ona ima i promotivnu funkciju. Prodaja preko kataloga je oblik direktnog marketinga. Ovim oblikom prodaje nije potreban lični kontakt između nosilaca ponude i korisnika usluge. Koje su to prednosti za korisnika usluge? Potencijalni kupac može na miru, kada on hoće i gdje hoće, bez pritiska šalterskog personala da donese odluku o odmoru. Ponuda je prikazana slikom i tekstom. Kupac ima mogućnost poređenja ponude i cijena. Koji su to problemi za nosioce ponude? To su visoki troškovi štampanja kataloga, nema ličnog kontakta sa kupcima, pa ni mogućnost uticaja na njih. Karakteristike interaktivnog elektronskog kataloga su direktno obraćanje kupcu i dobijanje odgovora od njega, detaljan prikaz lokacije, prikaz hotelskog smještaja sa fotografijama, virtuelni prikaz soba u hotelima, informacije o transportu, mape lokacija, razni formulari, na primjer rezervacija aranžmana. Distribucija se vrši mailom, putem sajta, putem CD-a ili drugih medija. Ovo su primjeri kako izgledaju neki od kataloga. Dragi učenici, za domaći zadatak ćete osmisliti reklamni paketić za Metubes 2021. godine. Hvala vam na pažnji.